I još jedna novina, u subotu, dakle pre dva dana, je grupa profesora jezika boravila u Filološkoj gimnaziji u Beogradu. Direktor te škole, gospodin Duško Babić i ja smo pre nekih mjesec dana malo porazgovarali, sreli se na zajednici gimnazija i dogovorili su o nekoj našoj budućoj saradnji. Oni su već preduzeli prvi korak, podržali jedan seminar strogo lingvistički. Bili su naši profesori srpskog jezika, književnosti i stranih jezika i upravo pregovaramo o toj nekoj daljoj saradnji između Filološke gimnazije, koja je jedina. Neke škole u Srbiji imaju filološko odeljenje, ali ovo baš Filološka gimnazija u Beogradu. I ta saradnja će ići u tom pravcu da će profesori Filološke gimnazije gostovati u našoj školi i držati časove srpskog jezika i stranih jezika i naravno da će biti i uzvratnih poseta pa će naši profesori uzeti učešće u njihovom nastavnom procesu. Naravno da će biti tu i saradnje između samih učenika. To je krenulo za sada eto, ovim seminarom i nadamo se da ćemo razvijati dalje tu saradnju sa Filološkom gimnazijom iz Beograda.